Nakon 4 meseca zasedala je Skupština grada Novog Sada poslednji put u ovom sazivu i prvi put u sali Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine. Od 62 tačke dnevnog reda njih 9 se odnosilo na usvajanje odluka donetih tokom vanrednog stanja. Od svih javnih preduzeća, javno gradsko saobraćajno preduzeće poslovalo je sa gubitkom i njegov oporavak biće prioritet budućeg skupštinskog saziva. Problem grada i dalje predstavlja nedostatak parking mesta, što će biti rešeno koncesionim ugovorom na rok od 40 godina, koji podrazumeva izgradnju 3 podzemne i 1 nadzemne garaže sa preko 1000 parking mesta. Izvođač je austrijsko-srpsko preduzeće iz Beča. Prve garaže trebalo bi da budu završene za 3 godine. Ceo projekat bi koštao 22 miliona evra, a sve vreme trajanja koncesije grad Novi Sad biće vlasnik izgrađenih objekata. Ne posle 40 godina, nego sve vreme su vlasništvo grada Novog Sada. Cena parkiranja garantovana je u ponudi, odnosno u pozivu za upućivanje ponude 70 dinara plus PDV. Svaka promena cene parkiranja mora da dobije saglasnost grada. I ono što se tiče prihoda grada Novog Sada, grad Novi Sad će početi od 13. godine od dana rada garaža da prima koncesionu naknadu od 10%. Srpska radikalna stranka smatra da gradnja podzemnih garaža u ulici Modene kod Banovina i na Trgu Republike, kao i jedne nadzemne u Šafarikovoj ulici, može da finansira i grad Novi Sad s obzirom da ima stabilan budžet. Mišljenja smo da Novi Sad treba sam da ih finansira jer bi na taj način rešio dugogodišnji problem i sa druge strane omogućio ogroman prihod dugoročno u budžet grada Novog Sada. Na dnevnom redu sednici bila je i odluka o otuđenju zemljišta Radničkog univerziteta koji već 20 godina čeka rekonstrukciju i novog vlasnika. Procenjena vrednost objekta je 342 miliona dinara u kojem bi se nalazio poslovni prostor. Očekujem da ćemo u toku jula meseca imati tender za, odnosno izvinjavam se, licitaciju za prodaju Radničkog univerziteta. I time dobiti investitora koji će rešiti to pitanje, koji će nama da obnovi zgradu ili sagradi kompletno novu, i to je moguće, ali u istim gabaritima. Vučević je istakao i da će nakon rešavanja imovinsko-pravnih odnosa i izrade projektno-tehničke dokumentacije početi gradnja i 4. mosta, koji će se nastavljati na Bulevar Evrope, a koji je proglašen za projekat od nacionalnog značaja i finansiraće se iz republičkog budžeta.